Od početka ove godine pa do kraja marta u Lozničkom porodilištu rođeno je 109 dečaka i 120 devojčica, ukupno 229 beba. Uslovi za rad lekara i medicinskog osoblja, ali i samih mama i beba, mnogo su se poboljšali, kaže načelnik odeljenja ginekologije i akušerstva dr. Milan Đorđić. U prva tri mjeseca ove godine broj beba je značajno veći nego u prethodnih 10 ili 20 godina. Taj trend je posebno izražen u prva dva mjeseca. Mart mjesec nam se već uklapa u neki prosek prethodnih godina. Ne znamo kakav će trend da se nastavi, ali ovaj trend iz prva dva mjeseca je definitivno obećavajući. Što se tiče uslova, uslovi su za mame i za osoblje koje ovdje radi definitivno značajno bolji. U zadnje vrijeme dobijamo jako kvalitetnu i dobru opremu koja nama kao lekarima, medicinskim sestrama i svim ostalim osobljem, svom ostalom osoblju koje radi u samom porodilištu, olakšava da bolje i kvalitetnije odradimo svoj posao. Samim tim, uslovi za mame i bebe su značajno bolji. Očekujemo da će to još bolje biti. Broj lekara je nešto manji nego prethodnih godina, ali nekom politikom zapošljavanja nadam se da će broj lekara biti veći. Ali to već u dogovoru sa upravom, u toku su neki pregovori i dogovori da se poveća broj lekara i da se samim tim poveća broj usluga i kvalitet usluga. Evo ulazimo u neki topli period godine, godišnje doba, u leto. Kakvi su vaši savjeti za sve one mame koje uskoro u nekom narednom i doglednom periodu treba da se porode, šta to treba da pripreme i da li imate sa te strane nekih problema kada dođu porodilje? Pa što se tiče tih stvari, već je to uhodana procedura. Mame bi trebalo da ovdje dobijaju adekvatne informacije šta treba da donesu u porodilište. Znači već godinama je ustaljena ta procedura. Imamo neke dodatke, preporuke, što je toplije vrijeme, normalno malo više hidracije, proteinska ishrana. U planu je otvaranje škole za trudnice, to će u dogovoru sa Domom zdravlja vjerovatno uskoro i da se realizuje, pa će one još bolje pripremljene dolaziti u samo porodilište. Imamo u principu jako dobru saradnju sa kolegama u Domu zdravlja, mislim da tu nema nikakvih problema što se tiče njih, a i normalno problema uvijek ima, ali to je nešto što se nekako otklanja u hodu i u dobroj komunikaciji i razgovoru, mislim da nema tu nikakvih problema. Pored žena iz Loznice, ovdje se porađaju i žene iz susjednih opština, ali ono što smo mi čuli kao novinari jeste da je trend bio da i žene iz Mačve, iz tih krajeva koji nisu, da kažem, određene za porodilište Loznice, dolaze radi ovdje zbog uslova. Pa jeste, u principu Loznici pripadaju pacijentkinje, znači iz Loznice Krupnja, Ljubovija, Malog Zvornika, ali je definitivno zbog blizine samog područja, Mačvanski okrug i blizina same Republike Srpske, Bijeljina Zvornik, u principu imamo pacijentkinje iz tih područja. Što se tiče trenda pacijentkinja iz Mačve, jeste malo povišeno, ali mislim u toku korone da smo jako dosta preporuka dobili jer smo porađali pacijentkinje odatle, pa pretpostavljam da je to neki trend koji se preneo i na godine posle i sad imamo neki ozbiljan broj trudnica koje porađamo iako one pripadaju možda šabačkom porodilištu. U planu je da u narednim godinama se stvore uslovi da mogu i tate prisustvovati porođaju. Načelnik dodaje i da se beleži trend starosti. Posljednje tri godine on se prati i prosek starosti porodilje je 31,5 godina. To je dobro pitanje što ste postavili. Definitivno radili smo neku analizu pre tri godine, odnosno od pre tri godine pratimo, pa mogu da vam kažem za te dve, ovo je treća godina, znači otprilike 31,5 godina je prosjek starosti porodilja svih,
svih. E sad, što se tiče trenda prvorotki, i one su u suštini bliže 30. godinama. To je nešto što se značajno promenilo u odnosu na period od pre 20 godina, samim tim komorbiditet, znači bolesti koje se javljaju su značajno veće, jače, kompleksnije, i onda je jako bitno da uključimo više lekara različitih specijalnosti u rešavanju njihovih problema. Na odeljenju ginekologije i akušerstva trenutno radi 5 lekara specijaliste, jedan lekar je u penziji koji ima produženi ugovor, a 3 lekara su na specijalizaciji. Dr. Đorđić očekuje da će za 2 do 3 godine svakako biti mnogo više lekara. Podsećamo, prošle godine u Lozničkom porodilištu rođeno je 906 beba.